potvrdio klub, preminuo je legendarni fudbaler Partizana Mustafa Hazangić u 83. godini života. Ovu vest potvrdio je i klub preko svojih društvenih mreža. Sa žalom smo primili vest da nas je jutros napustio velikan jugoslovenskog fudbala, član Partizanovih beba i legendarni napadač najbolje Partizanove generacije Mustafa Hazangić. FK Partizan izražava iskrenu bol i saosećanje sa porodicom i prijateljima.